Projekat podsticanja razvoja preduzetništva i socijalnog preduzetništva među Romima i Romkinjama u Pirotskom okrugu, koji realizuje Udruženje građana Vizija Pirot, a finansira Kancelarija za ljudska i manjinska prava Republike Srbije, traje od 29. maja do 28. septembra ove godine. Projekat ima za cilj podsticanje Roma i Romkinja da se bave preduzetništvom sa posebnim akcentom na bavljanje socijalnim preduzetništvom. U okviru projekta biće održane 4 tribine u Pirotskom okrugu. U saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje biće odabrano 12 polaznika obuke za sticanje preduzetničkih veština. Kroz društveno ili socijalno preduzetništvo na inovativan i kreativan način rešavaju se različiti ekonomski, obrazovni, zdravstveni i ekološki problemi u zajednici kroz rad zaposlenih, udruživanjem i korišćenjem održivih biznis modela. Pirotski Romi i Romkinje smatraju da su socijalna preduzeća održiva kao i da će za nekoliko godina ona biti važan faktor u srpskoj ekonomiji kako sa svojim proizvodima, tako i sa rešavanjem bitnih društvenih problema. U Pirotu postoje konkretni primjeri socijalnog preduzetništva kod Roma i Romkinja. Mladi Romi i Romkinje okupili su se pre par godina i počeli da se bave plasteničkom proizvodnjom. Ovo je jedan od dobrih primjera socijalnog preduzetništva. Socijalno preduzetništvo je dodatna promocija još jednog u nizu koncepta poslovanja u Srbiji.